I ove godine dodeljena su priznanja Privrednik preduzetnik godine. Opšte udruženje preduzetnika Pirot organizovalo je manifestaciju na nivou okruga u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Velike zlatne plakete i zvanje Privrednik godine dobili su direktor Tigra AD Vladimir Ilić i vlasnik kompanije D Company iz Babušnice Dragan Ćirić. Tigar AD je ponovo budi se kao kompanija. Nastavljamo da radimo tako i dalje. Tu su neki realni pokazatelji koji pričaju o tome kako smo radili posljednje 2,5 godine od kad sam ja tu. 2018. smo 30% više prometa imali nego prethodne godine pre nego što sam došao. Ove godine nastavljamo istu tendenciju rasta sa manjim brojem zaposlenih. Također neki od pokazatelja koji mene raduje da zapošljavamo mlade ljude, dok ljudi koji nisu u proizvodnim delatnostima ili idu u socijalni program ili prelaze u ovu proizvodnu radnu snagu i samim tim doprinose da rezultat bude Tigra onako zapažen. Ja dobijam svaki godine ove nagrade. Prošle godine sam dobio kao menadžer Evrope u Sarajevu, tako da je mnogo znači. Idemo sa zapošljavanjem novih radnika, uspešno radimo. Pa imamo preko 400 zapošljenih radnika i dalje širimo tu. Sad tu širimo u zoni. Imamo jednu, imamo u Norveškoj tamo akcije u jednoj firmi gde radimo. Sad treba drugoj firmi da radimo u Norveškoj. Zlatnu plaketu i zvanje preduzetnik godine dobili su Goran Antić, direktor firme Fibo DOO iz Pirota, Zoran Nikolov, direktor mlekare Stara planina iz Dimitrovgrada, Slaviša Veljković, direktor Ferstila iz Bele Palanke, Ivan Petrović, direktor belopalanačke firme Maget, Milorad Stojanović, direktor pirotskog stovarišta Stojanović i vlasnik kafane Trojka u Pirotu, Vitomir Jovanović. Ovde je utkan u stvarnom priznanju moj rad od početka formiranja firme Maget iz Bele Palanke. Od jedne male radionice mi smo postali jedan faktor na tržištu Srbije, a i na tržištu šire, s obzirom da izvozimo više od 50% naših proizvoda u Evropsku uniju. Preduzeće se bavi proizvodnjom kožnih rukavica za potrebe vojske i za policije, kako za našu zemlju, tako i za potrebe bivših jugoslovenskih zemalja. Trenutno imamo 13 zaposlenih. Priznanje Zlatno pero u novinarstvu dodeljeno je Aleksandru Ćiriću, vlasniku i uredniku portala Pirotske vesti. Svaka nagrada sigurno da znači, osim toga što prijaje i imponuje, predstavlja još veću obavezu da se još više radi i da Pirotske vesti postanu još jače, možda i prevaziđu okvire našeg grada i budu malo od šireg značaja. Stručni saradnik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Nebojša Bogdanović istakao je značaj preduzetništva. I da vam kažem da ste značaja činilac ne samo privrednog ambijenta Pirota, nego i šire od toga. Opšte je poznato da su pirotski preduzetnici preduzimljivi, kako i reč sama kaže, hrabri, nastupu, dovitljivi i važan član komorskog sistema. Ovo je osma godina kako se dodeljuju priznanja Privrednik preduzetnik godine.